Ova zimska sezona počela je zaista veoma dobro. Posjeta je ogromna, kao što možete vidjeti ovdje na skijalištu. Ono što moram istaći jeste da smo mi do danas prodali nešto više od 5.500 karata, što ne znači da je to broj gostiju, već broj gostiju je neđe oko 12.000. Brojimo odličnu posjećenost i u hotelima i u privatnim smještajima. Imamo od 20 do 30 cm utabanog snijega. Također je i prvi deo godine na Primorju bio izvanredno dobar, zahvaljujući programu za Novu godinu. Tu je već vidljiv napredak, odnosno povećanje oko 26% u odnosu na isti period prošle godine. Sama ta podrška ministarke Kori sa svojim timom danas nam mnogo znači. Ta podrška nije izostala i u prethodnom periodu i zaista želim da pohvalim odnos ministarke iz samog Ministarstva turizma prema skijalištima Crne Gore. Mi ne sedimo skrštenih ruku. Mi smo tokom prošle godine u Ministarstvu turizma izradili hidrološku studiju, zatim elaborat geodetske situacije, kao i glavni projekat za prvu instancu, prvi deo veštačkog osnežavanja ovde u Kolašinu. U pitanju struktura gostiju željela bih istaći da najveći broj gostiju imamo iz Albanije, sa Kosova, iz regiona i naravno naši gosti iz Crne Gore. Izuzetno je važno da kažemo da smo od početka rada u Ministarstvu turizma već preduzeli korake i već sada instalirali prve topove za veštačko osnežavanje na Žabljaku, a naravno za Kolašin stvorili sve preduslove da i ovde i narednu sezonu dočekamo još spremniji i sa dodatnim sadržajima.